Na suđenju Haškom optuženiku Ratku Mladiću svjedočenje je nastavio bivši komandant UPROFOR-a u primjeru zaštićene zone Goražda aprila 1994. godine, kada su NATO snage vazdušnim napadima zaustavile ofanzivu vojske RS-a. Mladićev branilac Branko Lukić je više puta tokom ispitivanja sugerisao da su pri pozivanju NATO-a da napadne UPROFOR i njegov komandant imali pristrasan odnos na štetu bosanskih Srba. Ruz je to negirao, rekavši da je vojska RS-a imala alternativu. Postojala je alternativna mogućnost za Srbe, a to je da prestanu vatru na grad Goražde i da svoju vojsku povuku, da više nije u izravnom sukobu, a time bi se izbjegao napad NATO-a bacanjem bombi iz zraka na srpske položaje. NATO je samo odgovarao na situaciju koju su stvorili Srbi.